Dragi gledaoci, dobro vam večer. Nedjelja u Bosnu i Hercegovinu donosi sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. U istočnoj i centralnoj Bosni za mnoge idealan jesenji dan, uglavnom sunčano vrijeme uz povremenu na oblaku, uz slab do umjeren vjetar jutarnje temperature između 7 i 12, danju porast na vrijednosti oko 20 stepeni. Sunca neće nedostajati ni u Semberi i Posavini. U prvom dijelu dana magla i niska na oblaka, nakon toga postepeno razvedravanje, te se nedjelja svakako može iskoristiti za aktivnosti na otvorenom i prikupljanje željenog vitamina D. Ovu sedmicu ćemo na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje završiti uz obilje sunca. Temperaturni maksimum kretaće se između 19 i 24 stepena. Navečer nešto jači intenzitet vjetra te će jakne dobro doći. I narednih dana slična vremenska slika. Pretežno oblačno vrijeme uglavnom će dominirati na jugu naše zemlje. U jutarnjim satima pljuskovi su mogući u širokom brijegu, ali od poslijepodnevnih sati širom ove regije, barem na kratko i potpuno bez oblaka. Živo u termometru dosegnuće do najviše 21 stepen u Međugorju i Neumu. Uz jugozapadnjak i jugo u susjednoj Hrvatskoj i dalje iznad prosječno toplo i suho vrijeme, ali u unutrašnjosti ipak svježija jutra ponegdje i maglovita. Stabilna vremenska slika i u Srbiji, maksimalna dnevna vrijednost zraka iznosit će 23 stepena u gotovo svim gradovima. Pretežno sunčano vrijeme očekuje se u gradovima iz okruženja. Početak nove sedmice u Budvu, Ljubljanu i Beč donosi kišne intervale. Stigli smo do kraja vremena. Vama, dragi gledaoci, hvala na izdvojenoj pažnji i iza 19 sati ne propustite pogledati seriju Doktor, nakon koje slijedi Brak iznenada.